Ćao ljudi, ako hoćete da vam polomim koskice, naravno to može, koske, samo najbolje koske se lome. Koske se lome, $72 košta da polomim iz koščice. Koske, samo da polomiš koščice. 176 košta ako dođeš na drugi nivo. Novi nivo, samo novi nivo. Samo novi nivo se lomi. Novi nivo se lomi. Novi nivo se lomi. Hoćete da kupim nešto, ali ne može ništa da kupimo. Ili kad dođemo na 400.000 ili malo skraćeno, evo na primjer $1,000, da mogu da kupim sve za drugi nivo. Znači sada da pravimo sve do 10. nivoa. 10. nivo, samo 10. nivo. 10. nivo, samo 10. nivo. Novi nivo, 10. nivo.